тебе, бите. Придите, мой девочек. Дети, мой девочек. Дети, мой кучерсти. Дети, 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 мой. Дети, мой бебечек. Ko, ko? Tā, kas ņemaši mā. Uz pūzi ir. Pēc tu rāšu. Nemā, nemā, jau esi papīški. Tā, kas jau snīmēši mā. Nemā, vēzi. Dīču, bibiķi. E tā, kas atnāk pripauzu. Jā, tā ir nenormāla bēle. Ovo je lepo baš. No, ovo je čupavije. Stoji. Ali ovaj... Stavi malo tu nogu unutra, uopšte prema. No, ćemo vaću. U malo svije svetlo. Ha? Svije malo svetlo u oči. Dobro, sad možda pauziraš. Odlično. Skoro da bolje stoji sest. Dobre. Dobre. Za sve. Šta nam veš tri dana? A? Pa mnogo favorizuješ. Gasi. To je najsitnije. Ali je najkraće. Kompaktne. Ja bi dobro debel. Pravi, vidit ćem što će mi izabeš. Možda oni ovaj ubace naše ona, Google Translate, se razume. Onak ubace. Sada se čuli kada sam rekao to. Google Translate. Mjesto je. Stoja je lepo. Stane lepo, ne da me zese. Lepo je? Gasi.